dobroveče, draga i omiljena publiko Novosadska. Danas ćemo se, po mojoj dobroj staroj logici, nastaviti na prethodno predavanje, pa ćemo sada malo da se upoznamo sa evroskeptizmom kod levičarskih partija. Mislim da mnogi ljudi žive u zabludi da ne postoje levičari i evroskeptici, odnosno u njihovoj percepciji je evroskepticizam isključivo vezan sa desničarskim partijama, što nekako ima dajnice za pravo, zato što se baš takva slika u javnosti predstavlja da su glavni protivnici Evropske unije upravo ti dobro poznati desničari. Ali postoje i ne toliko poznati i ne toliko brojni levičari u širom Evropske unije koji su evroskeptici, ali najčešće nisu ovi tvrdi evroskeptici kako mi obično doživljavamo u klasičnom smislu evroskeptike desničare, već su, ako se sećate one kategorije, više meki evroskeptici. I zato su, doživljaj tih partija kao evroskeptika je drugačiji u javnosti nego ovih od prošlog predavanja i malo pripomenutih tako poznatih desničara širom Evrope. Možemo ti jedna sa prvim slajdom. Ono po čemu se, odmah na početku da kažem, levičarski evroskepticizam razlikuje od onog desničarskog, jeste da su to razlozi isključivo ekonomske prirode. Dakle, ta sumnja koju evropske levičarske partije ispoljavaju prema Evropskoj uniji kao nadnacionalnoj organizaciji, proizilazi pre svega iz činjenice da za njih Evropska unija predstavlja pretnju kroz slobodno tržište, odnosno tržišna ekonomija. Ta slobodna tržišna ekonomija predstavlja pretnju u njihovom osnovnom cilju ostvarivanja socijalne pravde. Dakle, nalazi se jedno neoliberalno čudovište koje iz percepcije tih partija remeti neke osnovne ekonomske temelje za koje se oni zalažu. I u suštini nedostatak, ne znam da li se sećate da postoji mnoštvo tih zajedničkih evropskih politika, te ekonomsko-socijalne politike upravo nisu na odgovarajućem nivou komunitarizovane iz percepcije levičarskih partija. Dakle, one nisu protiv integracije, već misle da to nepostojanje prave zajedničke evropske socijalne politike, zajedničke zdravstvene politike, svih onih politika koje su u osnovi države blagostanja, koje je jedna od ključnih vrednosti ovih levičarskih partija. Dakle, upravo to su oni suštinski razlozi zašto se levičarske partije protive Evropskoj uniji, ali je ne odbacuju, dakle, a priori, već imaju te neke zamerke. Vidjet ćemo, razlikuju se, naravno, nisu svi levičari sa istim stavovima prema Evropskoj uniji, ali ovo im je neki zajednički moment. Rekli smo, a i da se podsjetimo, nije na odmet, da se ove druge partije krajnje desnice slažu oko tih stavova antievropske politike. I videli smo da je taj njihov razvoj bio manje više linearan. Kod levičarskih partija taj razvoj nije ni približno linearan. Čak možemo govoriti o naglom cvetanju evroskeptičnih levičarskih partija. Dakle, u onim početnim fazama evropske integracije malo koja levičarska partija je bila evroskeptik, za razliku od desničara, gde možemo i na samom začetku evropske integracije da nađemo neke korene protivljenja integracijama uopšte, dakle, tada već nije postojala Evropska unija. I većina partija krajnje levice jeste konstantno evroskeptična u kategoriji mekog evroskepticizma. Ali postoje ti neki trendovi koji su posebno uočljivi nakon 2000. godine, nakon 2000-ih tačnije godina na ovamo. Već do tada su levičarske partije pružale veću podršku evropskim integracijama i samoj Evropskoj uniji, a onda su nekako ta podrška je počela da opada. Činjenica zašto baš u 2000. godinama se govorimo o porastu evroskeptičnih levičarskih partija, pa upravo većina njih je i nastala tokom 2000. godine, iako ima neke koje su malo starije, to su pretežno neke komunističke partije. Dakle, u ovom predavanju ćemo pomenuti neke komunističke partije, jer one definitivno spadaju u levičarske partije. Ali suština je da je Podemos, Siriza
zatim levičarski front Melanchona u Francuskoj, sve su oni nastali, recimo, ne čak ni posle 2000, nego posle 2004. Dakle, kada je propao ugovor o Ustavu, zatim ugovor o Lisabonu, nakon toga i nakon ovih nekih poslednjih desetak kriznih, ekonomskih kriznih godina, to je dovelo do bujanja zapravo ovih levičarskih najpoznatijih partija i najpoznatijih euroskeptika samim tim. Postoje neke partije koje su se dosledno godinama držale svojih euroskeptičnih stavova i među njima je predvodnik Holandska socijalistička partija. Za Holandsku socijalističku partiju verovatno niste ni čuli, ali verovatno niste čuli većina vas, ali je to partija koja je decenijama prisutna u holandskom političkom životu i upravo žestoki euroskepticizam je od samog nastanka evropskih zajednica njena glavna karakteristika. Dakle, oni nisu odstupili danas od tih svojih početnih stavova. Čak su i u kampanji za poslednje parlamentarne izbore 2017. godine konstantno su napadali Evropsku uniju zbog toga što smatraju da ona pruža olakšice samo za veliki biznis na štetu običnih građana. Takođe, još jedna dosledna levičarska evroskeptična partija, ali manjeg obima, jeste Danska crveno-zelena alijansa. To je jedna politička koalicija koja se godinama nastupa zajedno, dakle jedna socijalističko-zelena partija, odnosno savez, alijansa, koja od kad je Danska postala članica, znači 1983. godine, zagovara ukidanje evropskih zajednica, a potom i ukidanje Evropske unije. Neke druge vama poznatije partije nisu tako dosledni euroskeptici. Glavni primer koji vam je svima poznat jeste primer Sirize, koja je imala velike turbulencije u svom odnosu stavovima prema Evropskoj uniji, pa je tako na početku, zapravo tada još nije postojala Siriza, nego su bili ti radikalni levičarski elementi od kojih je ona sastavljena, donekle je podržavala evropske integracije, pa je onda nakon 2004. bazirala svoj program na jakom euroskepticizmu, a onda smo videli, a i vidjet ćemo kasnije, kako je ipak popustila pod pritiskom Brisela i zapravo postala jedan deklarativni levičarski euroskeptik i sinonim za promenu odstupanja od euroskepticizma ukoliko je prisiljena jednom moćnom rukom iz Brisela da to učini. Zapravo, možda sledeći video smo ovaj prošli, još jedna daleko manja partija je kod nje se vidi ta transformacija, ne kao kod Sirize, jer to nije partija tog obima, dakle ona nikad nije bila vladajuća partija u Francuskoj, ali je to komunistička partija Francuske koja je 80. i 90. godina bila žestoki euroskeptik, a onda je zapravo ušla u vladu Lionela Jospena 97. godine i samim tim se donekle korigovala te svoje tvrde stavove. Nakon propasti ove vlade, na sledećim izborima 2002. ona je doživjela potpuni debakl i rješili su da se vrate na svoje dobre, stare euroskeptične stavove. Čak su se kasnije, a i sada su zapravo u jednoj koaliciji sa predvodnikom levičarskog fronta Jean-Luc Mélenchon. Možemo sledeći. Ono što je opšte posmatrano zajedničko i za levičarski i za desničarski euroskepticizam jeste što svaki od njih se bazira na nekim nacionalističkim predispozicijama. Ali, za razliku od desničarskog koji oslanja se na taj prirodni, odnosno nativistički pojam nacije, levičarski nacionalizam jeste posledica odvojene popularne radničke klase. Dakle, ukoliko je radnička klasa ugrožena, to znači da je to pretnja teritorijalnom integritetu neke države, a to znači da ne mogu da se sprovedu istinske socijalističke politike. Dakle, u tom smislu se nacija izjednačava sa radničkom klasom u stavovima nekih levičarskih partija, pa onda možemo da kažemo da je suština u nacionalističkim predispozicijama. Ovog stava se dosledno drži pomenuta Holandska socijalistička partija,
da je upravo Evropska unija pretnja, njena tržišna liberalna konstrukcija je pretnja nastanku pravih socijalističkih politika. Sledeći. Sad, malkice, samo da se podsjetimo ovih partija desnice, odnosno da, jer imamo sad možda pogrešnu percepciju da su one isključili protivnici Evropske unije, pa da vas podsjetim da ipak nisu baš 100% protivnici, da se neki od njih u svojim programima zalažu za neke vrste saradnje među evropskim državama, ali ta saradnja je uvek, suština je na, bez prenosa ili oduživanja suvereniteta. Dakle, saradnja u vidu konfederacije, odnosno saradnja suverenih država, a ne pravilnje nekih nadnacionalnih organizacija. Zašto ovo kažem? Zato što su ove druge partije, evroskeptične partije levice, se protiv Evropskoj uniji prvenstveno zbog posledica koje taj evropski ekonomski model ima po nacionalne države u socioekonomskom smislu. Dakle, one nisu nužno protivnici evropskih integracija. I ne znači da da se zalažu za saradnju, samo za saradnju među državama, ali u onoj meri u kojoj mogu da se otklone ti nedostaci liberalnog ekonomskog modela koji propagira Evropska unija, u toj meri bi one bile čak pristalice i takve Evropske unije, samo ukoliko ona može da promeni ovo što njima suštinski nedostaje. Dakle, nikako ne napuštanje, ne raspad Evropske unije, već ako promenimo neoliberalne principe na osnovu kojih ona funkcioniše, e onda to znači da bi te partije prihvatile uopšte, znači bez zamjerki, aktualni oblik Evropske unije. U nekim levičarskim partijama, čak u njihovim programima, nalaze se, ovo sad ilustrujem prethodnu tezu, teze poput promene Evrope, dakle, ili 100% društvena, ne protiv ovakve Evropske unije. Znači, nismo protivnici integracije i unije uopšte, ali nam se ovakva unija ne sviđa. Upravo to piše u njihovim političkim programima, u tim njihovim sloganima. Postoje naravno izuzeci. Izuzeci su dve komunističke partije. Komunistička partija Grčke i komunistička partija Portugalije. One su jedine dve levičarske partije u Evropi koje odbacuju evropsku integraciju i evropsku unije u celini. Dakle, apsolutni najtvrđi evroskeptici među levičarima su te dve komunističke partije. Grčka komunistička partija, vidjet ćete, ima relativno nekakvu podršku. Portugalska komunistička partija je jedna minorna partija u kategorijama portugalskog političkog sistema. Samo još jednom da vas zapravo upoznam sa tim ključnim elementima ideologije levičarskih partija. Što oni suštinski zameraju Evropskoj uniji, to je znači odbacivanje vrednosti kapitalizma i slobodne tržišne privrede, zatim zaštita kolektivnih ekonomskih i socijalnih prava, jer je cilj ovih partija zadovoljenje socijalne pravde, i na kraju treba države da rade zajedno u smislu podrške internacionalizmu. Samim tim, znači ako možemo da napravimo jedno poređenje, desničarske partije brane naciju, a levičarske partije brane, opšte rečeno, internacionalizam, nešto više od nacije. Znači, oni izjednačavaju naciju sa radničkom klasom, ono sa popularnom klasom, ali ipak se zalažu za internacionalizam. Ono što zapravo njima najviše smeta jeste taj neoliberalni karakter Evropske unije, gde zapravo sve ove partije doživljavaju državu blagostanja ključnom vrednošću. Dakle, ovakav neoliberalni karakter i takve ekonomske politike u velikoj meri erodiraju zamišljenu, zapravo ne samo zamišljenu, već i u nekim državama realizovanu državu blagostanja. I suština je u tome da ekonomska i monetarna unija je jedan od tih produžena ruka zapravo tog neoliberalnog modela, i zato možemo da primetimo da kod većine ovih levičarskih, evroskeptičnih partija zajedničko to što se oni zalažu za izlazak iz eurozone, ali za ostanak u okviru Evropske unije. Dakle, misle da je na taj način najveći uzročnik krize upravo euro, i da ako se izađe iz tog zajedničkog područja, da onda može normalno da se funkcioniše.
I možda treba napomenuti da neke ekstremne levičarske partije, poput onih malo prepomenutih komunističkih partija Grčke i Portugalije, karakteriše marksistička ideologija, marksističko-komunistički principi i potpuno antikapitalistička ideologija. Antikapitalistička ideologija je zajednička i ovim blažim, ali suština je što ove neke partije odbijaju principe parlamentarne, ove krajnje partije, parlamentarne demokratije, dok umerene levičarske partije zapravo traže da se delimično ovi principi integrišu u okviru parlamentarne demokratije. Dakle, uopšte, jedan zaključak jeste da su sve ove pomenute partije ipak meki euroskeptici, jer su suprotstavljaju samo nekim aspektima i traže reformu aktuelnog modela Europske unije. E, sada ćemo, pretpostavljam da se sećate od prošlog puta, ovaj pomenuti izbor iz Evropski parlament 2014. godine, govorili smo o desničarskim partijama koje su na ovim izborima zablistale i gde zapravo, od kad možemo da pratimo eksploziju euroskepticizma na desnici. E, pa možemo da pratimo slično nešto i na levici, to se baš ne može nazvati eksplozijom jer nije taj broj stranaka niti predstavnika u parlamentu toliki, ali je u odnosu na sve prethodne sazive značajno veći. Dakle, recimo da je i levičarski euroskepticizam procvetao 2014. nakon izbora za Evropski parlament i većina je zapravo to cvetanje je zabeleženo u državama na periferiji, odnosno državama na jugu, poput Španije i Grčke, čiji su politički sistemi jasno polarizovani duž kategorije levice i desnice. Godinama bili tako polarizovani. I u Španiji se pojavila čak nova partija koja je nekoliko meseci pre izbora nastala i odmah na tim izborima uzela 5 mesta. U Grčkoj, pomenuta Siriza, dobila je 26,6% glasova, a povećanje u odnosu na prethodne izbore, znači iz 2009. godine, je bilo sa 4% na 26,6%. Dakle, Siriza je za preko 22% povećala, u tom smislu je eksplozija u ovim dvema zemljama tog levičarskog euroskepticizma zabeležena nakon ovih izbora. I ona pomenuta komunistička partija Grčke je, rekla sam, predstavljena je i u Evropskom parlamentu i u Grčkom, ali smanjuje se bezmalo, samo sa 2% ovaj, podrška, ima dva predstavnika u Evropskom parlamentu. Međutim, ono što je interesantno za Grčku, ne znam da li se sećate, ali kod nje je zabeležen rast desnice i to što je Siriza dobila toliko predstavnika i što je komunistička partija zadržala svoje, ništa ne znači jer je i neonacistička Zlatna zora dobila svoje predstavnike. Dakle, u Grčku imamo malo drugačije stanje, vidjet ćemo kasnije zašto je u Grčkoj i levica i desnica, zašto su porasle. Možemo ti na sledeće. Opšte posmatrano, koji su to uzroci koji su doveli do porasta levičarskog euroskepticizma? Pa to su generalno društveno-ekonomski uslovi u Evropi, odnosno ekonomska kriza i slabljenje moći mainstream partija. Ako se zetite, to su isti oni razlozi koji su doveli do povećanja i desničarskog euroskepticizma. Ali, upravo je i razlika u tome što je ovaj levičarski euroskepticizam daleko mekši, da, mislim da ne bude da se ponavljam kao papagaj, ali definitivno je mekši jer nekako je mirniji prema nečemu što su karakteristike Evropske unije. Zatim, ovo što sam sad pomenula, u čemu se Grčka razlikuje od ostalih, gledamo posmatrano države na periferiji, znači Italija, Portugalija, Španija i Grčka. U Italiji i Portugaliji, iako je ista ta ekonomska kriza, iako je isti, zapravo sličan i podneblje i sličnost političkih sistema je u mnogome, znači između Grčke, Španije, Italije i Portugalije, zaduženost je slična, problemi sa, ekonomski problemi su na relativno sličnom nivou, ali u Portugaliji i Italiji nije procvetao levičarski euroskepticizam, prosto nije došlo do toga, jeste desničarski u Italiji. Portugalija nije čak i desničarski. Neke države su dobile samo levičarski, poput Španije. Dakle, u Španiji ne postoje desničari, nisu prisutni u političkom životu, odnosno u nacionalnom parlamentu,
prosto Španija je samo tlo za levicu, Irska takođe tlo za, za levicu, Sinn Féin je partija koja je nakon ovih izbora udvostručila broj svojih poslanika u Evropskom parlamentu. Ali postoje neke države u kojima je samo desnica uživela, dok levica ipak nije zabeležila nikakav porast na ovim poslednjim izborima, kao što su Francuska, Velika Britanija ili Švedska. Dakle, one su doživele eksploziju, upravo su ove države doživele eksploziju u desničarskom skepticizmu, ali nije bilo mesta za levičarski. Ovo sam pomenula da je da je Siriza sa preko 22% uvećala svoju podršku u odnosu na 2009. godinu. I ono što je interesantno, da nije samo ekonomska kriza uopšte i ti pogoršani socioekonomski uslovi, već i način na koji su se vlade u ovim državama nosile sa pomenutom krizom. Zato u nekim državama imamo reakciju, u nekim državama nemamo reakciju. Iako su slični ti ekonomski uslovi i slične posledice krize, međutim, neke vlade su možda malo veštije uspjele da se izbore sa tim poteškoćama koje su ovi potresi izazvali. Sada ćemo nešto reći o ovim reprezentativnim partijama u Španiji, Grčkoj, Francuskoj i Nemačkoj. Počet ću od Španije, zato što ova partija nije postojala pre izbora za Evropski parlament, pa baš zbog toga je interesantno da se pođe od nje. Ona je nastala nekoliko meseci pre izbora kao iz jednog uličnog protesta protiv štednje, odnosno protiv mera štednje koje je propisao Brisel. I Podemos je zapravo zaprepastio i špansku javnost, ali i evropsku javnost, time što prosto je malo verovatno da nešto što postoji kao pokret tri meseca na izborima za Evropski parlament dobije skoro 8% glasova. To je ogroman, videli smo da komunistička partija nije imala čak 8% glasova, iako je to partija koja u Grčkoj postoji više desetina decenija. Podemos često se u javnosti može čuti ocene kako je anti-establishment partija, kako je populistička partija, ali i kako je euroskeptična partija. I ona definitivno jeste euroskeptična partija. Vidjet ćemo sa kojim stavovima. Ono što je Podemos dobro uradio jeste što je uspešno usmerio deo nezadovoljstva nekih širokih slojeva španskog društva, gde su većina bili obrazovani mladi ljudi i imaju svoj program protiv štednje. Taj program je bio očigledno dobar, čim je privukao toliki broj ljudi da glasa za njih. I interesantno je da Podemos je nastao kao posledica istih procesa koji su doveli do povampirenja Zlatne zore, nacionalnog fronta, povampirenja po znacima navoda, ili koji su stvorili alternativu za Nemačku. Dakle, vidimo kako isti procesi stvaraju potpuno različite partije na levici i desnici, ali sa istim nekakvim anti-evropskim stavovima, dakle, generalno posmatrano anti-evropskim stavovima, što nisu potpuno isti, ali bez obzira na to, suština je da su baš ti procesi udahnuli život ovim diametralnim partijama. Za Španiju se ne može reći da je država euroskeptika, prosto sam njihov poznati dnevni list El País kaže da je Španija euroskeptična država bez euroskeptika. Euroskeptična država zato što je nakon novih izbora za Evropski parlament Podemos pobedio i na parlamentarnim izborima, a i to znači da su Španci euroskeptični, ali kada odgovaraju na pitanje Eurobarometra, da li su zadovoljni članstvom njihove države u Evropskoj uniji, oni odgovaraju sa 19% svega da su nezadovoljni. Dakle, to je ispod proseka, ispod Francuske, ispod Grčke, ispod Velike Britanije. Dakle, oni su na samom dnu liste onih nezadovoljnih građana, a opet ti isti građani glasaju za Podemos, koji je suštinski meki euroskeptik. Dakle, možemo govoriti o tome da Španci ipak nisu euroskeptici u klasičnom smislu, ali šta se zapravo desilo sa njima? Pa, recimo da su te mere štednje koje je španska vlada sprovela po savetima Brisela i Evropske komisije, pogoršale su značajno uslove života. Najprije se povećao problem nezaposlenosti,
koja je na najvećem nivou u Španiji od svih evropskih država, čak preko 39% je u jednom trenutku bila zaposlenost mladih. I samim tim, nezadovoljstvo Španaca je bilo prvo usmereno na tradicionalne partije, znači na tradicionalne levičarske i desničarske partije, socijalističku i konzervativnu narodnu partiju, ali u manjoj meri je, su građani Španije bili ljuti na Brisel. Znači oni su u tom trenutku svoj bes ispoljili prema ovim mainstream partijama. To je bilo baš ono tlo za, pogodno za razvoj Podemosa i njihov način na koji su kritikovali efikasnost ovih predloženih i sprovedenih mera Brisela. Ako ćemo da klasifikujemo Podemos, nećemo svakako reći da su oni evrofobi, više su evrokritičari, odnosno ja više volim ovaj izraz meki evroskeptici. I de, ono po čemu su oni meki evroskeptici jeste da se apsolutno kritikuju institucije Europske unije kako se ponašaju u pitanju krize evra, zatim kako se kako tretiraju izbjeglice. Dakle, osnovna razlika, samo da se prisjetimo između desničarskih desničarskog evroskepticizma i levičarskog je što su desničari protiv migranata uopšte, dok se levičarima ne sviđa način na koji se migranti primaju. Dakle, migranti su dobrodošli, ali konkretno Podemosu, ali još nekim partijama se ne sviđa način na koji se Evropa nosi sa izbjegličkom krizom. Takođe, jedna od zamerki, ne samo Podemosa, već i nekih drugih partija, jeste zahtevanje za većom demokratičnošću i zahtev za većom transparentnošću u okvirima Evropske unije. I to je, znači, pričamo o 2014. godini, u godini kada je pokret nastao. Nakon toga, naravno, i oni su postali umereniji, i Pablo Iglesias je postao umereniji, mada, recimo, da on nikad nije ni pretendovao da bude radikalan euroskeptik. I oni trenutno se zalažu za promene u aktualnom modelu Europske unije i da se prosto drugačije rešava kriza evra i kriza migranata, ali interesantno je da parlamentarci, ovi predstavnici Podemosa u Europskom parlamentu glasaju isto kao i ostali euroskeptici. Dakle, to je ovako jedna interesantna stvar. Zašto glasaju isto kao ovi drugi skeptici u Evropskom parlamentu? Ne znam odgovor na to pitanje. Ali činjenica je da Pablo Iglesias je bio jako tužan nakon Brexita i da je ostavio tweet da je ovo tužan dan za Evropu, da propada evropska solidarnost i da prosto tu se vidi zapravo cilj ove partije, konkretne levičarske španske, nije da se napusti Evropska unija, odnosno da se ona raspadne. Zatim, da pređemo na nama poznatiju i bližu Sirizu. Ako smo, ako nam je Podemos bio malo daleko, Siriza nam je malo bliže. Ona je nastala kao koalicija 12 levičarskih radikalnih formacija i nastala je, znači, 2004. godine. Šta je dovelo do nastanka, naravno, kao i ovih drugih pomenutih partija, dakle, ogromna dužnička kriza, ogromna ekonomska kriza, mere štednje, stalno smanjenje budžeta, stalni protesti građana, dakle, sve je to bilo plodno tlo da se da u Grčkoj da se pojavi akter koji će ponuditi novu viziju u tom trenutku i koja će se tako masovno primiti među Grcima, a koja će kasnije, vidjet ćemo kako odstupiti od svojih suštinskih stavova. Siriza je, dakle, prvi put je značajan rezultat zabeležila 2012. godine na parlamentarnim izborima u Grčkoj, a zatim i 2014. videli smo na izborima za Evropski parlament koliko je uvećala svoju broj ovih mesta. I 2015. godine takođe, znači na početku godine su bili parlamentarni izbori u Grčkoj gde je Siriza doživjela svoj pik, da kažem, u toj podršci i nakon čega, dakle, ta prva vlada iz Sirize je probala da se postavi tako da ne prihvata uslovljavanje Brisela i nekih 5-6 meseci je, možemo sledeći slajd, Cipras odbijao da prihvati predložene mere štednje koje je morala Grčka da sprovede, odnosno taj čak je organizovao referendum o ultimatumu Evropske komisije, gde su se naravno Grci izjasnili protiv tih mera, međutim,
vrlo ubrzo, nekoliko dana nakon referenduma, oni su mogli da pristanu na taj program. Dakle, svih tih pola godine uzemnog, recimo, koprcanja i odbijanja da se nešto, ne nešto, nego da se prihvati taj ultimatum, na kraju su ga elegantno i lagano prihvatili bez velike pompe, dakle, sami su, ali bukvalno nekoliko dana se desio taj preokret, veliki preokret gde sad oni neki pravi levičari u našoj zemlji su govorili kako je Cipras budućnost, kako treba da se, eto, to je prilika da se suprotstavimo Evropskoj uniji i na kraju smo ipak malkice promenili stavove u vezi sa našim tim južnim susedima, odnosno sa njihovom vladajućom partijom. Možemo sledeći. Recimo da, ali to sam već pomenula, da ovaj dnevni red Sirize se do 2015. a i danas se zapravo više zasniva na toj retorici otpora Evropi, ali sad je više to samo otpor, dakle deklarativni otpor, samo u retoričkom smislu, više nije to, više nije suština u tom nacionalizmu kroz otpor, već stvarno, mislim da čak i oni sami sebe više ne shvataju ozbiljno za taj otpor. Naravno, njihovi glavni elementi žalbe jeste Sirizini, zapravo žale se na MMF, Trojku, Nemačku, a žale se i na ove partije iz tradicionalnog političkog sistema grčkog, a to su levičarski PASOK i socijalistički PASOK i desničarska Nova demokratija. I direktno su njih krivili za krizu, što zapravo i jeste do nekle istina, ali nisu samo ove dve partije krive za krizu. Dakle, ali konkretno za Grčku, pa recimo da svojim ignorisanjem državnog duga moguće da su doprinele, ali nisu isključivi krivci. Dakle, imamo jedan izvod iz Sirizinog programa, ali iz 2014. godine, da je, evo sad, to ćemo počitati, da stranka gleda na mere štednje kao na nametanje pod vođstvom Nemačke i kritikuje da je evro sredstvo nemačke politike, čiji je cilj ojačati nejednakost između zemalja i klasne nejednakosti. Dakle, ovo kad se počita zvuči kao, a što možda nije daleko od stvarnosti, da je, su Nemačka i Evropa pokorile ostatak, Nemačka i Evropska unija pokorila ostatak Evrope, odnosno ostatak Južne Evrope. Međutim, molim? I istočne, ali i sve ove države koje sam pobrojala, koje su na periferiji južnoj, su direktno zavisne od Nemačke, zapravo duži niz godina zavisne od Nemačke nego istočne Evrope. Istočna Evropa je kasnije postala zavisna od Nemačke, recimo u tim kategorijama posmatrano. Sada nešto o Francuskoj, iako znamo da je Francuska prvenstveno desničarski, obojena desničarskim euroskepticizmom i znamo svi dobro za Žana Le Pena i za njegovu ćerku Marine. Međutim, postoji još jedan gospodin koji neguje levičarski euroskepticizam u Francuskoj i neguje ih relativno više od 10 godina, 10 godina najmanje, dakle od kad je izašao iz socijalističke partije Francuske. On se zove Jean-Luc Mélenchon i bio je, dakle, kao što rekao, do 2008. deo socijalističke partije. 2008. je on zapravo se priklonio jednoj struji, političkoj struji u okviru socijalističke partije koja je formirana nakon negativnog odgovora Francuske na predlog ugovora o ustavu, odnosno ugovora o Uniji. Ali to se dešavalo u septembru, u novembru već se desila velika podela među socijalistima, gde se pojavilo nekih 6 frakcija. Među tim frakcijama pobedu je odnela Ségolène Royal, ali ona opcija za koju je bio Mélenchon je bila Hamonova opcija i ta opcija je bila četvrta. Naravno, on u tom trenutku rešava da napusti socijalističku partiju i da osnuje neki novi levičarski pokret. I taj pokret je nazvan upravo Levičarski front i pozove sve partije levice koje dele te vrednosti da se pridruže za sledeće evropske izbore. Naravno i za sledeće predsjedničke izbore u Francuskoj. Ova komunistička partija Francuske je rado se odazvala pozivu, pa je bila prva koja je prihvatila članstvo u Levičarskom frontu. I Mélenchon je bio kandidat
ovog fronta, levičarskog fronta, na predsjedničkim izborima 2012. i prošle, 2017. godine. 2012. je zauzeo četvrto mesto sa 11,1% glasova, tada je pobedio François Hollande, a nakon 2016. godine on je ovaj levičarski pokret preimenovao u novi, dao mu je novo ime, Nepokorna Francuska, dakle više nije levičarski front, nego se zove Nepokorna Francuska, i naravno on je na čelu tog fronta i opet je članica fronta Francuska komunistička partija. On je na izborima prošle godine predsjedničkim bio sa 19% glasova treći u prvom krugu i odbio je da zvanično podrži bilo Makrona, bilo Le Pen za drugi krug. Zato, ali 2002. godine, pošto je njegov politički život nešto dugo prisutan u francuskoj javnosti, on je glasao, pozvao svoje birače da podrže, da glasi protiv oca Marine Le Pen. Sada je, on nije mogao da odoli pritisku javnosti, pa je pozvao članove pokreta Nepokojna Francuska da se izjasne da li žele da podrže Macrona ili Le Penovu. Oni su glasali tako da žele da podrže Macrona i tako je on zapravo indirektno podržao Macrona u drugom krugu predsjedničkih izbora. Nakon ovih predsjedničkih izbora u Francuskoj su 2017. bili i parlamentarni izbori, gde je Mélenchon ušao u predsjednik, u parlament, u francuski parlament, kao predsjednik ovog pokreta Nepokorna Francuska. I on je zapravo jedan otvoreni kritičar Evropske unije, za koju tvrdi da je korumpirana kroz neoliberalizam. On se protivi ekonomskoj globalizaciji koju nameće Evropska unija, ali podržava ponovno pregovaranje Lisabonskog ugovora. Dakle, isto, ni on se ne zalaže za napuštanje, već za reformisanje Evropske unije. Na kraju, nešto o jednoj relativno maloj partiji, ali jedinoj levičarskoj partiji u Nemačkoj. Dakle, govorimo o partiji Levice, koja je nastala 2007. godine. Partija je nastala kroz spajanje partije demokratskog socijalizma i izborne alternative za rad i socijalnu pravdu. I ona je odmah na izborima 2013. godine osvojila čak 8,6% glasova, odnosno 64 mesta u parlamentu. I zapravo, kad je napravljena ta prvi put velika koalicija između socijaldemokrata i hrišćanske demokratske unije, Levica je postala lider opozicije. Na ovim poslednjim izborima Levica je matice i uvećala svoj procenat, znači sa 8,6 na 9,2% glasova i pete po veličini u Bundestagu odmah iznad zelenih, ali suština je u tome što je to jedina partija, jedina nemačka parlamentarna stranka koja je euroskeptik, ali u ovom naravno mekom smislu, jer teži demokratizaciji institucije Evropske unije, dakle reformisanju u smislu reformisanja Lisabonskog ugovora, jačoj ulozi Ujedinjenih nacija, protivnik je rata, dakle klasična jedna klasična levičarska partija sa ovim elementima mekog euroskepticizma. Znači, toliko od mene u zvaničnom delu. Za pitanja sam raspoložena.